To je poseta državnika, državniku i ništa više. Ovo sa Putinom je sad već ludilo. Mesecima unapred se samo o Putinu priča. Ništa. Sve najbolje i najlepše i prava stvar što će doći. To je čovjek za nas. Radna poseta ruskog predsjednika koji po četvrti put dolazi u Srbiju za našu zemlju će značiti i potpisivanje niza važnih sporazuma i memoranduma, kao i plan konsultacija Ministarstava spoljnih poslova Rusije i Srbije za 2019-2020. Godinu, koje će parafirati ministri Sergej Lavrov i Ivica Dačić, preneo je Sputnik. Među važnijim sporazumima je i onaj koji se odnosi na korišćenje atomske energije u mirne svrhe, a planirano je i potpisivanje memoranduma o razumevanju o rusko-srpskoj saradnji u oblasti razvoja digitalnih tehnologija, kao i u oblasti razvoja inovacija u sektoru električne energije. Važan dokument koji će biti potpisan je i memorandum o razumevanju o rusko-srpskoj saradnji u oblasti istraživanja i korišćenja kosmičkog prostora u mirne svrhe, koji će parafirati generalni direktor Roskosmosa Dmitrij Rogozin i ministar Nenad Popović. Biće potpisan sporazum i o saradnji u renoviranju sa povećanjem kapaciteta hidroelektrane Đerdap 2 između kompanija Silovije mašinije i Elektroprivrede Srbije, kao i memorandum o rusko-srpskoj saradnji u sektoru električne energije. U oblasti infrastrukture u agendi je potpisivanje memoranduma između Otvorenog akcionarskog društva Ruske železnice i Republike Srbije o zajedničkoj realizaciji projekata tekućeg servisiranja objekata železničke infrastrukture na teritoriji naše zemlje. Značajno za naše građane koji rade u Rusiji je planirano potpisivanje administrativnog sporazuma o socijalnom osiguranju, protokola o razmjeni ratifikacionih povelja o stupanju na snagu sporazuma između Rusije i Srbije o socijalnom osiguranju, kao i memorandum o međusobnom razumevanju o saradnji u oblasti socijalne zaštite.